Predsjednik smučarskog kluba Jahorina Vlado Milojević istakao je da je današnju trku veleslaloma u okviru međunarodnog takmičenja Balkan Cup FIS Cup Jahorina 2023 vozilo 83 takmičara iz 20 zemalja. Prvo želio bih svim damama da čestitam 8. mart. Danas nam je peti dan FIS takmičenja na Jahorni. Danas je lijepo vrijeme, odlični uslovi. Danas je prvi dan Balkan Kupa. Učešće je uzelo 83 takmičara iz 20 zemalja. Danas na programu je veleslalom. Kao što vidite, uslovi su odlični i nadamo se da će trka da prođe u najboljem mogućem redu. Takmičari su pohvalili organizaciju i nadaju se najboljem rezultatu. Dolazim iz Zagreba, ovdje sam sa slovenskim klubom, ali inače Ski klub Zagreb. Očekivanje za današnju utrku, pa trebalo bi biti dobro, ali nadam se najboljem rezultatu. Kakvi su uslovi? Uslovi su, pa mogu biti bolje, ali organizacije sve vrlo dobro. Dolazim iz Bosne i Hercegovine, također predstavljam Bosnu i Hercegovinu, a od današnje trke očekujem pobjedu. Kakva je staza, kakvi su uslovi, organizacija? Organizacija i staza, izvuk su maksimum, solili su sada staz da malo dođemo do neke tvrđe podloge, ali malo nas ovo jugo remeti, ali mislim da će biti sve okej. Okay. Na Jahorini smo već 5 dana, imali smo takmičenja, vrijeme nije baš nas poslužilo kako valja, evo danas napokon sunce, jedni smo od srećnijih ljudi koji dođu na Jahorinu pa da ih zadesi i ovakva pogoda, ali u principu dobro, organizatori dobro, staza koliko može bude kvalitetna, u principu takmičenja su kvalitetna i svi su zadovoljni. U sportu uvijek neko napravi, ali zato su različiti dani i različiti uspjesi. Organizator međunarodnog takmičenja Balkan Cup FIS Cup Jahorina 2023 je Skijaški savez Bosne i Hercegovine uz tehničku organizaciju Smučarskog kluba Jahorina. Sutra će se u okviru ovog takmičenja voziti trka u slalomu.